U predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj u Pirotu u toku je uručivanje jedinstvenog obrazovnog broja za svako dete. Ova ustanova je sa podelom Joba počela prošle radne godine. Ovaj posao je u toku u svim obrazovnim institucijama u zemlji, a podaci će biti deo jedinstvenog informacijonog sistema prosvete, izjavio je za televiziju Pirot Saša Stojanović, pomoćnik ministra prosvete za digitalizaciju. Naime, to je informacijni sistem kroz koji ministarstvo i čitava vlada Republike Srbije ima nameru da prati obrazovni sistem i usmerava ga tako ka podizanju kvaliteta, ka obezbeđivanju što boljih kadrova za naše tržište rada nakon završetka školovanja. Što se tiče samog jedinstvenog obrazovnog broja, on je uveden kao zamena za JMBG. Kako ne bismo vodili sve podatke u jedinstvenom informacionom sistemu prosvete u JISP-u po osnovu JMBG, uveden je jedinstveni obrazovni broj kao samo još jedan od mehanizama za dodatno osiguranje podataka u jedinstvenom informacionom sistemu prosvete. Jedinstveni obrazovni broj sastoji se od 16 karaktera u vidu slova i brojeva. Ovaj broj je jedan od mehanizama da se zaštite podaci o ličnosti dece, naglašava Stojanović. Neće biti korišćen ni za kakvo praćenje dece i bilo kakvo profilisanje dece i bilo šta slično. On je samo jedan od dodatnih mehanizama da se podaci o ličnosti dece zaštite, da ostanu sigurni i bezbedni. Mi svakako podatke o deci iz informacionog sistema nećemo koristiti direktno, odnosno nikada se neće koristiti pojedinačni podaci, već isključivo agregirani podaci na nivou države, odnosno na nivou određenog regiona, grada, kako bi se moglo proceniti stanje u određenom delu zemlje. Informacioni sistem je pušten u rad marta ove godine, a inicijalni unos podataka biće završen do kraja 2021. JOB dobijaju sva deca koja pohađaju vrtić, svi osnovnoškolci, srednjoškolci i studenti, kaže Stojanović. Predškolska ustanova Čika Jova Zmaj uveliko radi na formiranju jedinstvenog obrazovnog broja za svako dete koje pohađa neki od organizovanih vidova rada, od jaslenog uzrasta do pripremno-predškolskog programa. Nakon kreiranog JOB-a izvršen je unos podataka u registar dece na osnovu dostavljenih podataka od strane roditelja za svako dete pojedinačno, od upisa dece, završetka pripremnog preškolskog programa, opštih podataka o detetu, socijalnog statusa porodice, podataka o roditelju, odnosno staratelju deteta, do eventualnih funkcionalnih poteškoća deteta. Jedinstveni obrazovni broj je uručen roditeljima mališana iz vrtića Neven i Bambije, u toku je i podela u vrtiću Zmaj. U ostalim vrtićima posao će biti završen do kraja godine. Ukoliko se dogodi da za neko dete nije kreiran JOB usled sistemske greške, vaspitači će obavestiti roditelje da se sa identifikacionim dokumentom deteta jave ovde u upravu kako bismo utvrdili razloge sistemske greške i uspešno kreirali stalni ili privremeni JOB za dete. Naša ustanova je preuzela sve mere kako bi svako dete dobilo svoj JOB. Pristup podacima o detetu imaće jedino roditelji. Portal za roditelje je u razvoju i uskoro će biti pušten u rad. Tu će roditelji moći da vide podatke o detetu koji su u sistemu. Podaci ne mogu da se zloupotrebe, kaže Stojanović. Ukoliko neko izgubi dokument koji dobije, moći će u obrazovnoj ustanovi u kojoj je dete dobilo JOB da ponovo podnese zahtev.